Sami su postavili barikade, sami ih uklanjaju. Rekao je premijer Kosova Albin Kurti te dodao da su se džaba umorili oni koji su sami sebe blokirali. Tokom novogodišnjeg prijema za novinare Kurti je izjavio da je bolje što se barikade uklanjaju bez intervencije kosovske policije. Reagovala je opoziciona Demokratska partija Kosova. Predsjednik te stranke Memir Krasnići optužuje premijera da je Kurtijeva nezrelost dovela Kosovo u situaciju da predsjednik Srbije Aleksandar Vučić iz Raške odlučuje kada da se uklone barikade na severu Kosova. Krasnići je kazao da je evidentno da je Kurti imao skriveni sporazum sa predsjednikom Srbije o otklanjanju barikada time što je prihvatio da se bivšem kosovskom policajcu Dejanu Pantiću, koji je osumnjičen za terorističko delo, mera pritvora zameni kućnim pritvorom, što je i bio zahtev onih koji su postavili barikade. Kriviti tužioci i sudije za tu odluku je prevara, izjavio je Krasnići. Oglasio se i potpredsjednik opozicionog demokratskog saveza Kosova Lutfi Haziri, koji je izjavio da odluku o uklanjanju barikada nisu doneli ni Kurti ni Vučić, te je dodao da su oni prouzrukovali haos i gnjev, ali da su saveznici naroda Kosova sa strpljenjem i diplomatijom pokrenuli normalizaciju stanja koja će trajati do naredne krize.